tradicionalno se organizuje prije i mogu slobodno da kažem da mi tradicionalno svake školske godine imamo veliki broj učenika na takmičenjima svih nivoa. Danas ređem prijem za učenike koji su učestvovali na takmičenjima državnog, odnosno republičkog nivoa. Naglasio bih da smo imali takmičare iz svih oblasti koje se izučavaju u školi, od srpskog jezika preko stranih jezika, matematike, fizike, biologije, istorije, pa do sporta. Ove godine je 94 naših učenika bilo na takmičenjima republičkog nivoa, osvojili su i značajne nagrade i neki su zahvaljujući tome oslobođeni dela prijemnog ispita, odnosno polaganja dela prijemnog ispita. Problem je motivacija možda. Izgleda uspevamo da se izborimo s time i da izađemo s time na kraj, zato što je još mnogo veći broj učenika od danas prisutnih bio na takmičenjima, pre svega na školskom, opštinskom, okružnom, međuokružnom, a ponavljam, njih 94 je bilo na republičkom. Dakle, znatno je veći broj učenika koji nalazi motiv uz naravno podršku svojih profesora. Sa ovim učenicima ove godine je radilo 17 profesora, oni su bili u ulozi mentora i zaista smo zadovoljni.